أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم خبار الله جل شانه نك بلغوسو مينا بوجيك بوسانيكا محمد صلى الله عليه وسلم نيغو تشاستو بوروتسو بلمنتا اصحابه اي نا سفه اوني كوي اوتيشايو سويه غلاسوفه پريد غلاسوم بوسانيكا محمد صلى الله عليه وسلم اي نيغوم پراكسوم نا многу ميستا الله جل شانه قران الكريم پوزيفا ويرنيتسا يا ايها الذين امنوا O vi koji vjerujete. Allah poziva vjernike. Kažu mu feseri da se upravo u ovom pozivu, Allahovom, dakle, da tu leži odgovornost tih ljudi, dakle vjernika. Jer nigdje Allah ne poziva o muslimani. Jer Allah ne traži od te skupine, dakle, ljudi koji su tek ušli u islam i tek su samo na stepenu muslimana, prihvatili jezikom samo islam, a nisu djelima, nemaju odgovornost. Odgovornost se traži od vjernika. A da ne kažemo da Allah nigdje ni oslovio u Kur'anu nije o nevjernici, nije im se obratio. A mi se, jel da, često obraćamo nevjernicima. Allah se njima nikako ne obraća. A mi se obraćamo nevjernicima, obratimo se Allahu, a idemo stručnjacima koji su za neku stvar koju te treba. Dakle, mnogo puta Allah kaže o ovi koji vjerujete, o vjernici. Podijelio bih s vama jedan ajet iz sure Huđurat, a sura Huđurat je inače kompletna govori o odnosu našem prema poslaniku alejhiselam. Kakav je odnos prema njemu? I 5-6 puta u toj suri Allah kaže ovi koji vjerujete. Evo jedan ajet koji počinje upravo na taj način. Kaže gospodaru prijevod ajet, to je drugi ajet sure Huđurat. O vjernici, kako Muhammed Asad kaže, ovi koji ste dosegli stepen imana, stepen vjerovanja. Nemojte dizat svoje glasove pred iznad poslanikovog glasa. I nemojte s njim razgovarati kao što vi jedan s drugim razgovarate. Da ne bi bila poništena vaša djela, a to je primijetite. Subhanallah. Ovaj ajet se odnosi na skupinu ljudi koji su došli pred poslanikovu sam sobu. Bili su malo bučni i glasni, a onda Allah Dželešanu kaže o, nemojte vi da vaš glas bude veći od poslanikovog glasa. U ovoj suri, Huđurat, Allah kaže وَعَلَمُوا أَنَّ فِيكُمْ رَسُولَ اللَّهِ Saznajte, spoznajte, skontajte da je među vama Allahov poslanik. Kur'an je univerzalna knjiga, univerzalna govor. I danas ovo važi. Kako da shvatimo da je tu poslanik, alejhi selam, nije svojim tijelom, ali svojom praksom, svojim hadisima, svojim govorom, svojim znanjem, dakle svim onim što je dakle vrijedno i sve ono što mi inače pamtimo ljude, dakle po vrijednostima, a ne po onome što su oni, dakle fizički. Poslanik je na taj način među nama prisutan. U nama postoji dva glasa, glas ega i glas srca. Glas ega koji hoće da dominira, upravo glas ega je faraona nagovorio da se proglasi Bogom. On je slušao svoj glas, ega, ti si najbolji, nema niko bolji od tebe. I onda on sebi umislio i kaže, ja sam Bog, neuzubila je tala. Jer je slušao iz sebe glas, ega. Kaže Allah ovdje, o vjernici, utišajte glasove svoje pred poslanikom, alejhiselam. Utišajte koji glas? Glas, ega. Spomnim se jedne prilike da je jedan velikan čuo za jednog čovjeka koji je bio onako mudrac, ali nije bio musliman. I otišao je do njega da ga posjeti. Ali Allah ovome velikanu nekako dao išaret, dao mu znak da čim ga vidi, da ga pita da primi islam. I ovaj čim ga je vidio, kaže, prihvati, kaže, islam. Ovaj mudrac malo je zastao je malo i onda je kazao, prihvatam. Kaže, moj velikan, dobro izvini, kaže, nisam ti ni rekao šta je islam, a ti si prihvatio. Kaže, jeste. Ja sam inače, dakle, navikao da u životu, kaže, slušam glas iz sebe šta mi kaže. Ono glas, dakle, taj, ako je nefsanski glas, glas ega, i kada primijetim da je to glas ega, ja radim kontra od toga i sigurno sam u pravu. Ti kad si rekao prihvati islam, moj ego je kazao ne to. Ja sam uradio kontra i prihvatio sam islam. Naučio on da sluša glas iz sebe, da je glas ega. Kad se utiša glas ega, kako Allah kaže o vjernici, utišajte svoje glasove, glasove dakle svog nefsa, svog ega, onda proradi glas srca. A kaže poslanik je u jednom hadisu, kad imaš neko pitanje, kaže stavi ruku na srce i pitaj. Pitaj svoje srce. I nije rekao poslanik je pitaj svoju pamet, već pitaj svoje srce.
Šta ti ono kaže, tako postupi. Da bi bolje razumjeli ovu, malo je možda dublje, dakle smo krenuli, da bolje razumjeli ovu temu, znamo za hadis poslanika selam innamal a'malu binnijat. Djela se mjere prema namjerama. Upravo unutrašnji naš glas, naša namjera koja se ne vidi, naš nijet, ono je u stvari djelo koje Allah prima. Jer poslanik selam kaže, djela se mjeri, vrednuju kod Allaha prema namjeri, prema tom unutrašnjem glasu. Ako je nefsanski, ne prima se. Ako je iz srca, radi Allaha dželešanuhu, taj se nijet i prima. Odmah sljedeći ajet u suri Huđurat kaže gospodar ovako u prijevodu. Oni koji utišaju svoje glasove pred Allahovim poslanikom, utišaju svoj glas pred hadisom poslanika selam, pred Allahovim propisom, utišaju ti svoj stav, svoj zakon pred Allahovim zakonom, utišaj ga. Jer oni, kaže Allah, koji utišaju svoje glasove pred Allahovim poslanikom, to su oni čija je srca Allah prekalio u čestosti. Srca. Prekalio i onda oni slušaju svoje srce jer su utišali glas svoga ega. Evo za kraj još jedan dokaz da srce ima oči, da srce ima uši i da srce ima govor, ima glas. Summum bukumun ummin fahum la yarji'un, kaže Allah. Doista gluhi, nijemi i slijepi nikako da se vrate. Či treba oživiti srce, da se vratimo Allahu dželešanu, da poslušamo glas srca, da naše srce čuje poruku Allahu, da proradi dakle, taj osjećaj koji treba da proradi, a to ćemo da uradimo sljeđenjem poslanika sallallahu alejhi ve sellem i našim odnosom prema njemu, oživljavanje prakse poslanika sallallahu alejhi ve sellem, doista je prilika ovaj mjesec Rebiul Evel, dakle, u kojem je poslan poslanika sallallahu alejhi ve sellem, to uradimo, zato molimo Allah dželešanuhu da nam da snage da slijedimo dakle svoj osjećaj, svoje srce, a da imamo snage da se izborimo protiv svega što je nefsansko, protiv svega onoga što je ego i što hoće da dominira ono naše ja. Molim Allah da nam da snage da se izborimo protiv toga. Amin. Ya Rabbel Alamin.